jurišni odredi privatne vojne kompanije Wagner uz podršku vazdušno-desantne vojske i trupa Južnog vojnog okruga nastavljaju ofanzivu na zapadu Bahmuta. U pravcu Donjecka, jurišni odredi su nastavili da vode ofanzivu u zapadnom delu grada Bahmuta. Vazdušno-desantna vojska im pružila podršku i prikovala jedinice oružanih snaga Ukrajine na bokovima. Napad je operativno-taktičke i armijske avijacije, artiljerijska vatra, grupe trupa Jug, pogodila je neprijateljske jedinice u rejonima naselja Krasnoje, Bogdanovka, Stupočki i Časov Jar. Avijacija je tokom proteklog dana izvršila 5 naleta na ovom području, a artiljerija grupe je izvršila 69 vatrenih zadataka. Gubici neprijatelja tokom dana iznosili su više od 380 ukrajinskih vojnika i plaćenika, kao i velika količina opreme, jedan tenk, 4 borbena oklopna vozila, 6 običnih vozila, samohodno artiljerijsko oruđe Akacije, 2 haubice D-20 i 1 D-30. Također u okolini naselja Verhe Kamenskoje i Kramatorsk uništena su 2 skladišta municije 54. mehanizovane i 80. desantno-jurišne brigade oružanih snaga Ukrajine, navodi se u izveštaju Ministarstva odbrane Ruske Federacije.